Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Pirot je danas održala forum poslodavaca u kancelariji ugovorne regionalne privredne komore u Pirotu. Ovom prilikom zahvalnost za ustupljeni prostor. Okosnica foruma jeste prezentacija javnih poziva koji su objavljeni 31. januara ove godine. Tiču se finansiranja programa i mera aktivne politike zapošljavanja za ovu godinu. Svi javni pozivi su inače otvoreni do 30. novembra, s tim da su javni pozivi za finansiranje osoba s invaliditetom otvoreni do kraja godine i izuzetak su javni pozivi za finansiranje programa javnog rada, koji je otvoren do 15. marta i program za finansiranje samozapošljavanja, koji je otvoren do kraja marta. Cilj ovog foruma jeste i da upoznamo naše poslovne partnere, naše socijalne partnere i naše poslodavce o merama aktivne politike zapošljavanja i uslugama koje pruža nacionalna služba, kao i da istaknemo značaj zapošljavanja nezaposlenih iz kategorije teže zapošljivih. Za filijalu Pirot su izdvojena sredstva u većem obimu nego prošle godine i očekujemo da se u mere aktivne politike zapošljavanja uključi nešto oko 350 zaposlenih lica, od kojih 55 sa statusom osobe s invaliditetom. U svakom slučaju, znači, reč je o različitim javnim pozivima, tako da mogu da se javljaju i poslodavci iz javnog sektora, iz privatnog sektora, i nezaposlena lica koje su zainteresovane za pokretanje sopstvenog biznisa. Svake godine se određuju kvote za finansiranje ovih mera, tako da ne možemo da govorimo tačno o broju poslodavaca koliko će se javiti ili koliko se javljalo prethodnih godina, jer jedan poslodavac može da aplicira za više programa i za veću broj lica. Mere se realizuju unazad duži niz godina sa određenim korekcijama i različitim modalitetima iz godine u godinu, zavisno od zahteva tržišta rada. Svakako da daju rezultate, jer gledajući neku našu statistiku, otprilike od januara do aprila meseca imamo uglavnom blagi porast broja nezaposlenih, koji počinje da pada već od maja meseca, otprilike to je i neki period kada kreće realizacija javnih poziva.